Poštovanje mlade dame i gospodo, dobrodošli u još jedno predavanje škole Rajak. Ovo je video lekcija posvećena trouglovima. Nastavljamo našu pripremu za završni ispit iz matematike za osnovnu školu. Trougao je najjednostavniji mnogougao, ima tri stranice, tri ugla. I idemo sad na osobine trouglova. Zbir unutrašnjih uglova trougla je 180 stepeni, zbir spoljašnjih uglova trougla je 360. Spoljašnji ugao trougla je jednak zbiru dva njemu nesusedna ugla. Znači, beta 1 kao spoljašnji ugao kod temena B je jednak zbiru njemu dva nesusedna unutrašnja ugla, a to su alfa i gama. Kod stranica u trouglu treba da znamo da je svaka stranica veća od razlike, a manja od zbira druge dve stranice. I odnos stranica i uglova u trouglu, naspram jednakih stranica se nalaze jednaki uglovi, naspram jednakih uglova se nalaze jednake stranice, naspram veće stranice je veći ugao, naspram većeg ugla je veća stranica trougla. I to su neke uvodne osobine trougla. Nastavljamo. Prelazimo na podudarnost trouglova. Ako su trouglovi podudarni, tada su im svi odgovarajući elementi jednaki, a da bi trouglovi bili podudarni, potrebno je da znamo, da bi dokazali da su podudarni, potrebno je da znamo da su im bar tri odgovarajuća elementa jednaka, i to tri elementa koji odgovaraju stavovima o podudarnosti trouglova. Prvi stav o podudarnosti, stranica ugao stranica, odnosno dve stranice, recimo B i C, su jednake stranicama B1 i C1 i zahvaćeni ugao, ugao zahvaćen tim dvema stranicama je alfa i alfa 1. I ako znamo da je B jednako B1, C jednako C1 i alfa jednako alfa 1, tada znamo i da su trouglovi ABC i A1, B1, C1 podudarni. Odatle sledi i da je stranica A jednaka stranici A1, da je ugao beta 1 jednak uglu beta i da je ugao gama jednak uglu gama 1. Znači, dovoljno je da znamo da su tri elementa koja zadovoljavaju stav stranica ugao stranica da su jednaki kod dva trougla, onda to znači da su trouglovi podudarni, a onda to znači i da su ostali elementi trouglova odgovarajući jednaki. Na takav način u stvari i koristimo ove stavove o podudarnosti trouglova, i to je razlog zašto ih koristimo. Sledeći stav je ugao stranica ugao, znači imamo dva ugla i stranicu između njih. Ako je ugao alfa jednak uglu alfa 1, ugao beta jednak uglu beta 1 i stranica između njih C jednaka stranici C1, tada je po stavu ugao stranica ugao trougao ABC podudaran trouglu A1, B1, C1. Sljedeći stav je stranica, stranica, stranica. Ako znamo da su stranica B jednaka B1, C jednaka C1, stranica A jednaka A1 sa A1, tada znamo da su ova dva trougla podudarna, odnosno trougao ABC je podudaran trouglu A1, B1, C1, a odatle sledi i da su uglovi jednaki, odgovarajući alfa jednako sa alfa 1, beta sa beta 1 i gama sa gama 1. I četvrti stav o podudarnosti trouglova je stranica, stranica, ugao. Ako znamo da su dve jednake dve stranice i ugao naspram veće od njih, moramo znati koja je veća od njih, tada možemo da tvrdimo da su trouglovi podudarni. Ako znamo da je stranica C jednaka stranici C1, stranica A jednaka stranici A1, ugao gama jednak uglu gama 1 i znamo da je stranica C veća od stranice C1, tada su trouglovi ABC i A1, B1, C1 podudarni. Znači, vodite računa,
ponovite stavove o podudarnosti trouglova, naučite koji su, može da vam zatreba u dokazivanju kod nekih zadataka iz geometrije koji su mogući na završnom ispitu. Pod trougla prelazimo na značajne tačke trougla. Značajne tačke trougla su centar opisane kružnice oko trougla, centar upisane kružnice, ortocentar i težište trougla. Centar opisane kružnice trougla se nalazi na preseku simetrala stranica trougla, znači simetrala stranice AB, simetrala stranice BC i simetrala stranice AC se seku u jednoj tački i ta tačka je centar opisane kružnice oko trougla. Centar upisane kružnice u trougao. Centar upisane kružnice se nalazi na preseku simetrala uglova, znači simetrale uglova trougla se seku u jednoj tački i ta tačka je centar upisane kružnice. Ortocentar je presečna tačka visina trougla, znači visine trougla se seku u jednoj tački, ta tačka je ortocentar, odnosno ortogonalni centar. Visine su ortogonalne na stranice, odatle naziv ortocentar. Ortogonalne znači normalne, odnosno pod pravim uglom. Znači visine trougla se seku u jednoj tački i ta tačka je ortocentar trougla. Težište trougla je presečna tačka težišnih duži trougla i težišne duži su duži koje spajaju teme i središte naspravne stranice, one se seku u jednoj tački, ta tačka se zove težište trougla. Težište trougla deli težišnu duž u odnosu 2:1. To treba znati, jer to primenjujemo kod jednakostraničnog trougla, kod koga se sve četiri značajne tačke seku u jednoj tački i onda je i visina jednakostraničnog trougla isto što i težišna duž i težište je isto što i centar upisane i opisane kružnice i ortocentar i onda mi znamo da se tačka koja predstavlja centar opisane kružnice i upisane kružnice deli visinu u odnosu 2:1. Kod trouglova nas zanima njihov obim, njihova površina, kao i kod svakog mnogougla obim. Mnogougla je zbir stranica mnogougla, kod trougla to je obim predstavlja zbir dužina njegovih stranica, a površinu trougla računamo kao proizvod stranice i njoj odgovarajuće visine podeljeno sa 2. Znači može biti C puta HC, znači visina na stranicu C kroz 2, A puta HA kroz 2 ili B puta HB kroz 2. Kod pravouglog trougla tu imamo malu specifičnost, pošto su katete međusobno normalne, to znači da je jedna kateta u stvari visina na drugu katetu, pa proizvod stranica puta visina njoj odgovarajuće u stvari proizvod kateta podeljen sa 2. Znači površinu pravouglog trougla možemo izračunati kao proizvod kateta kroz 2 ili hipotenuza puta visina na hipotenuzu kroz 2. Poluprečnik opisane kružnice oko pravouglog trougla je u stvari polovina njegove hipotenuze. To možete izvesti iz onog pravila da je periferijski ugao polovina centralnog nad istim lukom, pa ako je ovo opružen ugao, periferijski ugao
je polovina opruženog, odnosno prav, pa i to je jedan od načina da zapamtite da je poluprečnik opisane kružnice oko pravouglog trougla u stvari polovina hipotenuze. I Pitagorina teorema, vodite računa, kvadrat nad hipotenuzom, to zna svako dete, jednak je zbiru kvadrata nad obe katete, to je davni dana rekao Duško Radović. Vi Pitagorinu teoremu koristite i u gradivu osmog razreda za izračunavanje površine i zapremine raznih geometrijskih tela sa kojima ste se susretali u osmom razredu. Znači, vodite računa, pamtite da je kvadrat nad hipotenuzom zbir kvadrata nad katetama. Vodite računa da pamtite pojmovima, a ne slovima, ne moraju katete da se zovu A i B, a hipotenuza C. U zavisnosti od trougla do trougla vidite šta vam je kateta, šta vam je druga kateta, šta je hipotenuza. Kod jednakokrakog trougla, kad primenite Pitagorinu teoremu na trougao koji dobijate visina, kad povučete visinu jednakokrakog trougla, ona polovi osnovicu, znači ova stranica ovdje nam je a pola, i primenimo Pitagorinu teoremu, hipotenuza na kvadrat, to nam je b, b na kvadrat je jedna kateta na kvadrat, h, a na kvadrat plus druga kateta na kvadrat nam je a pola pa na kvadrat, a pola pa na kvadrat je u stvari a na kvadrat četvrtina. Ovdje su izrazili čemu je jednaka visina jednakokrakog trougla, ona je koren iz krak na kvadrat minus osnovica na kvadrat četvrtina. Kod jednakostraničnog trougla bitno je znati čemu je jednaka njegova visina izražena preko stranice, čemu je jednaka njegova stranica izražena preko visine, to možete odavde da izrazite, čemu je jednaka površina izražena preko stranice. Sve to možete izvesti koristeći Pitagorinu teoremu na pravougli trougao koji dobijate kada povučete visinu jednakostraničnog trougla, ona polovi stranicu, znači ova kateta nam je a pola, hipotenuza nam je a, napišete Pitagorinu teoremu za ovaj trougao, a na kvadrat je jednako h na kvadrat plus a pola pa na kvadrat, i odatle izvedete da je h jednako a korena iz 3 sa 2. Znači, zapamtite, važno je znati da je visina jednakostraničnog trougla izražena preko stranice a korena iz 3 sa 2. Kada tu visinu primenimo u formulu za površinu trougla, dobijemo formulu za površinu jednakostraničnog trougla jedna četvrtina a na kvadrat korena iz 3. Znači, potrudite se da znate da izvedete ove dve formule i nemojte ih pamtiti na pamet. Znači, s obzirom na to koliko ih često koristite, verovatno ih znate, ali u momentu kad vam zatrebaju na završnom ispitu može se desiti da niste sigurni, onda bez problema izvedete te formule koristeći Pitagorinu teoremu primenjenu na jednakostranični trougao. Kod jednakostraničnog trougla poluprečnik opisane kružnice je 2/3 visine, a poluprečnik upisane kružnice je 1/3 visine, to je ono što sam pričao vezano za težište, odnosno za osobinu da težište deli težišnu duž u odnosu 2:1, pa pošto nam su nam kod jednakostraničnog trougla sve četiri značajne tačke u jednoj tački, onda nam je centar opisane kružnice istovremeno i težište i on deli težišnu duž u odnosu 1:2, tako da nam je poluprečnik opisane kružnice 1/3 visine, a poluprečnik opisane kružnice je 2/3 visine, a poluprečnik upisane kružnice je 1/3 visine. Bilo bi jako lepo kada bi sva ova
osobine i pravila vezano za trougao naučili i razumeli, trebaće vam kako za završni ispit, tako i u srednjoj školi, jer ćete i u srednjoj školi naravno nastaviti da se igrate sa geometrijom, a geometrija će vam uvek predstavljati problem ako ne znate definicije i osobine geometrijskih tela i figura koje radite. Znači, to se mora naučiti i razumeti da biste mogli da rešavate zadatke iz geometrije. Ukoliko imate neka pitanja vezana za osobine trougla ili ova pravila koja sam ovde iznao, ukoliko imate neki zadatak koji vam nije jasan, pošaljite nam ga na mail da vam ga objasnimo na predavanju, da razjasnimo nešto što će biti sasvim sigurno deo završnog ispita. Znači, trougao u ovoj ili onoj formi se sigurno pojavi, ili poznavanje osobina na završnom ispitu, tako da bi bilo lepo da ovo sada još jednom ponavljam dobro naučite. Koliko ima nejasno nešto, još jednom podsjećam, pošaljite nam na mail, razjasnit ćemo na predavanju. Toliko o trouglu, svaka dobra i prijatno.